Francuski režiser Jean-Luc Godard preminuo je u 92. godini, preneo je francuski list. On je jedan od začetnika i najznačajnijih predstavnika takozvanog francuskog novog talasa u filmskoj industriji. Godarovi upadi u tabu teme i njegove nove tehnike preokrenuli su filmski establishment i inspirisali inoklastične režisere decenijima nakon vrhunca koji je francuski režiser dostigao tokom 60. godina prošlog veka.